Ovaj mali 3 dana bespomoćno stajao na travnjaku. Pravo je čudo da ga neki predator nije zgrabio. Hranili su ga i pojili dobri ljudi iz okolnih zgrada. Naši kolege Maksim Adum i Suzana Dražić sažalili su se nad njim i pozvali zadarske komunalce. Ovi su ga pak odvezli kod veterinara. Iz gnjezda nema snage, ali ćemo napraviti pretragu rengen i to izgleda neozlijeđen. Sama nejak. Takvih slučajeva imamo zadnje vrijeme jer je sezona. Napravit ćemo pregled. Čim hvatno vremena. Dali smo mu ime Rajan, samo zato da bismo mogli staviti naslov Spašavanje galeba Rajana, koje je i uspjelo.